Viera islám je viera isprávnog svatania Boga. Viera islám je jednostavno koncepta. Bez ikakve filozofije. Kul huwa Allahu ahad. Allah je jedan. Ništa komplikovano. Subhanallah. Danas dođete ljudi kao smatraju se ko učeni. Ali otišli u dalalet. Dolaze, dovode jednu robinju Božijem poslaniku. Pa kaže Božiji poslanik, ejna Allah, gdje je Allah? Kaže ona, fisema, na nebesima. Men ene, kaže poslanik, ko sam ja? Kaže, Rasulullah, ti si Allah poslanik. Kaže njenom gazdi, i'tiqha, fa innaha mu'mine, oslobodi je, ona je prava vjernica. I danas dođu neki filozofi, kaže, Allah je na svakom mjestu. A robinja bolan ne čita, ne piše, ne zna, čitav život ovce čuva. Kaže, Allah je na nebesima. Ko sam ja? Poslanik. Mu'minka, završena priča, bez ikakve filozofije. Vidite kako je islam jednostavan. Dolaze poslaniku ljudi, la ilaha illa, Muhammed Rasulullah, musliman, bez ikakve procedure.